jednom pozdravljam. Ja znam da pred nama stoje sveti simboli. I možda biste vi očekivali da nešto više danas kažemo u večeri Gospodnje. Ali dok sam tako razmišljao ove nedelje, odlučio sam da vam govorim o nečemu što je suština hrišćanskog života. I ako se ovo što vam danas kažem ne dešava u našem životu, i ako se nije dogodilo, ja tvrdim na osnovu Svetog pisma da mi nismo doživjeli Hrista. A ako se ovo događa, verujem da smo duboko Hristovi. I oko ovoga se vrti sve. Naše spasenje, naša dostojnost, da li možemo da uzmemo ove simbole danas ili ne. Vi znate da nam je Biblija dala 4 evanđelja, je tako? I kada sam prvi put kao čovek koji je uzeo Sveto pismo u ruke, čitao ova 4 evanđelja, nisam vidio neku razliku. Delovala su mi iste, sva 4 govore o istom događaju, tako? Hristu koji je razapet na krstu i koji je vaskrsao iz groba. Sva 4 evanđelja govore o tome. Ali nakon teološkog fakulteta i ne znam koliko puta tog čitanja istih evanđelja, shvatio sam da ova 4 evanđelja zapravo govore o 4 različite poruke kada je u pitanju Isus Hristos. Primjer, ako uzmete evanđelje po Mateju, šta možete primetiti kad čitate evanđelje po Mateju? To je prvo evanđelje Novog Zaveta. Kada čitate to evanđelje, šta osjećate? Znate šta se primećuje? Da evanđelista Matej, koji je bio carin, u svom evanđelju navodi najveći broj citata iz Starog Zaveta. U nijednom drugom evanđelju nećete naći toliko citata. Znate zašto? Zato što Matej piše Jevrejima. I kada on govori o Hristovom krštenju, o Hristovoj misiji, on želi jevrejskom umu koji je u Starom Zavetu da pokaže kako je Stari Zavet prorekao da će Hristos sve to raditi. I evo čitate početak, vidite genealogija, znači taj prvi izveštaj koji govori da je Hristos rođen iz Davidovog plemena. To je jako bilo vredno i važno za jedan jevrejski um. A onda uzmite evanđelistu Luku. Znate, kada čitate evanđelje po Luci, znate šta možete primetiti? Ni u jednom drugom evanđelju nemate toliko datuma, careva, istorijskih izveštaja, kao što je to u evanđelju po Luci. Znate zašto? Zato što Luka piše neznabošcima, odnosno Grcima, koji su jako dobro poznavali istoriju. I znate šta je njegov cilj? Da pokaže kako se u tačno određenom istorijskom trenutku pojavio Hristos koji je promenio svet. I onda vi imate izveštaj o Tiberiju, odnosno čitavo evanđelje po Luci, znate kako treba čitati? Kao jedan novi egzodus, odnosno jedan novi izlazak koji se pojavio sa Isusom Hristom. Vi znate da je jevrejski narod izašao iz egipatskog ropstva. Ali kad čitate evanđelje po Luci, vi dobijate ideju da oni koji hodaju sa Hristom, koji žive sa Hristom, izlaze iz ropstva greha i bivaju spaseni. I centralni tekst u evanđelju po Luci, iako ja neću o ovome danas govoriti, ali samo da vam pokažem koliko je bitno poznavati pozadinu evanđelja, nalazi se u 9. glavi 52. stih. Tu počinje Hristov egzodus. Znajte da se čitavo evanđelje po Luci deli na 2 dela. Prvi 9 poglavlja do 50. stiha i onda od 51. stiha do kraja. U 51. stihu se kaže, Lukinog evanđelja, a kad se navršiše dani uzeća njegova, on nameri da ide ili da izađe, odnosno grčka reč egzodus, gde? Pravo u Jerusalim. Od ovog stiha Hristos kreće u Jerusalim da će biti razapet i osloboditi sve. A onda imate evanđelje po Jovanu. Vi znate da se evanđelje po Mateju, evanđelje po Marku i evanđelje po Luci nazivaju kako? Sinoptička evanđelja. Ste čuli nekad za ovaj izraz? Sinoptička evanđelja. Jedino se Jovanovo evanđelje izdvaja od ova 3. Ne znam da li znate zašto. Vidite, Jovanovo evanđelje je napisano poslednje. Jovan je bio najmlađi učenik Isusa Hrista. I znate šta je on radi? On je strpljivo čekao. Ova 3 evanđelja ostala, Matejevo, Markovo i Lukino, je počelo već da se širi po crkvama i ljudi su ga čitali. I verovatno su se ova evanđelja čitala još u vreme dok Jovan nije napisao svoje evanđelje. I onda je Jovan čitao zajedno sa svim ostalim učenicima ova evanđelja i shvatio je da nešto nedostaje. I Jovan je napisao posljednje 4. evanđelje koje se razlikuje od prethodna 3. Znate zašto?
Zato što Jovan više ne stavlja naglasak na istoriju, Jovan više se ne bavi tako tačnim istorijskim podacima kao Luka, Matej i Marko, već naglašava božansku prirodu Isusa Hrista. I kad otvorite prvo poglavlje Jovanovog evanđelja, šta vidite? U početku beše reč i reč beše od Boga. Nema genealogije, nema rodoslova. Već je najbitnije za Jovana da je Isus Hristos zapravo bio Bog koji je došao na ovu zemlju, odnosno postao Bogu čovjek. I verujem da ste primijetili da sam izostavio jedno evanđelje. Jel' tako? Evanđelje po Marku. Danas želim iz njega da govorim. Ja jako moram da vam priznam, kao čovjek koji čita redovno ovu knjigu, da je za mene Markovo evanđelje posebno evanđelje. I reći ću vam danas zašto. Kada čitate Markovo evanđelje, možete primijetiti da Isus ne govori mnogo. Ali u Markovom evanđelju Isus čini mnoga dela. I ako hoćete da razumete Markovo evanđelje, znate šta je potrebno? Da sve ono što Hristos radi, tumačite kroz njegova dela, a ne kroz njegove reči. Odnosno, evanđelje po Marku ćete razumeti na osnovu Hristovih dela, a ne na osnovu onoga što je Hristos govorio. I evo danas jednog Hristovog dela, koje ja ne razumem. Nisam razumevao i vrlo je čudno. 8. poglavlje evanđelja po Marku, od 22. do 26. stiha. Ovaj izveštaj se samo ovdje nalazi. Kaže da je Isus došao u jedno mjesto koje se zove Bicaida. Ako hoćete, otvorite sa mnom Bibliju, 8. glava, 22. do 26. stiha. I dovedoše ka njemu slepog čoveka i moljahu ga da ga se dotakne. To je bilo normalna stvar, znali su da Isus ima isceliteljske moći, doveli su slepog čoveka i želili su da on ponovo dobije vid. I kaže 23. stih, i uzevši za ruku slepog, izvede ga napolje iz sela. Zamislite Hrista, uzima slepog čoveka i vodi ga van sela. Pazite sad ovo. I pljunuvši mu u oči metne ruke na njega i zapita ga da li vidi nešto. I pogledavši ovaj slepi čovjek, šta je rekao? Vidim ljude gdje idu kao drva. A potom opet metnu mu ruke na oči i reče mu da pogleda i isceli se i vidi sve lepo. I onda 26. stih, i posle ga kući njegovoj govorići ne ulazi u selo, niti kazuju kome u selu. Šta se dogodilo? Znate šta mi je interesantno u ovom tekstu? Ovo je jedini izveštaj u Svetom pismu gdje Isus ne uspeva da izlači čoveka iz prvog pokušaja. Prvi put Hristos pokušava i ovaj slepi čovjek dobija delimični vid. Vidi ljudi kao drvo. Tek u drugom pokušaju je ovaj slepi čovjek progledao. Ja danas vama postavljam pitanje zašto. Ne znam da li ste ikada razmišljali, ja kad sam čitao evanđelje po Marku, ja sam postavio pitanje zašto. Zašto Isus ne leče ovog čovjeka iz prvog puta? Da li Hristos nije imao dovoljno sile u ovom slučaju? Ako čitate se ova 4 evanđelja, vi ćete vidjeti da ne postoji ni jedan izveštaj da Isus nije uspio da izaći iz prvog puta. Isus je uvek iz prvog puta lečio. Samo ovdje Isus leči iz drugog puta. A onda sam se pitao da nije možda ova metoda koju Hristos ovdje koristi malo čudna, znate. Retko ćete naći da Isus koristi metodu, znači pljuvačke, da bi ovog slepog čovjeka izlečio. Ali ako čitate 7. poglavlje, posljednje tekstove, vidjet ćete da je sličnu metodu Isus koristio kada je čovjek bio glup i izlečio ga već iz prvog puta. A ovdje vidimo da čovjek vidi tek nakon drugog puta. I ako bismo stali ovdje, ja verujem da ne bismo imali rješenje. Ali verujem da vi danas želite da znate zašto je ovo Isus uradio. Hajmo polako da čitamo 8. poglavlje evanđelja po Marku. Ne možemo dobiti odgovor ako ne čitamo celo poglavlje. Pazite šta se događa. 8. glava, prva 4 stiha. Krećemo od samog početka. Kaže u to vreme, 8. poglavlje počinje, kad beše vrlo mnogo naroda i nisu imali šta da jedu, dozva Isus učenike svoje, reče im, žao mi je narod. Ja moram ovdje da stanem. Moram ovdje da stanem. Isus kaže, žao mi je narod. Meni je drago što sam u životu naučio taj starogrčki jezik.
samo zbog ovakvih trenutaka u Svetom pismu. Znate, kad čitate u originalu, koja reč ovdje stoji? Žao mi je narod. Kada Isus kaže žao mi je narod, znate šta to znači? Da se njegova utroba prevrnula. Grčka reč to kaže, da je Isus imao takav osjećaj kao da mu se stomak okrenuo. Znate kad se to događa u životu jednog čovjeka? Kada je zaista ožalošćen. I pazite Hrista, ja mogu da kažem da je on čovjek, Bogo čovjek koji je saosjećao najviše sa ljudskim rodom. Posmatra ljude oko sebe i njemu se utroba okreće, saosjeća sa njima. I kaže, žao mi je naroda, već su 3 dana sa mnom, oslabit će na putu i nemaju šta jesti, kaže Hristos. I ako ih otpustim gladne kućama, nikom oslabit će na putu, on kaže. Ali pazite sada, na scenu dolaze Hristovi učenici. Oni ne razmišljaju kao Hristos. Kaže 4. stih i odgovoriše mu učenici njegovi, otkud ćemo uzeti hleba ovdje u pustinji da ih nahranimo? Ono što je interesantno da se Isus nalazi sa svim ljudima gdje? U pustinji. I naravno da u pustinji nema hleba, tako? I ja mislim da su učenici u pravu, oni realno gledaju svet. I kažu ovdje u pustinji naći hleba, to je nemoguće. I moram da vam kažem da, ako čitam samo ove tekstove, ja se slažem sa Hristovim učenicima. Ali znate što je interesantno? U 6. poglavlju Evanđelja po Marku, od 35. do 45. stiha, znate što se dogodilo? Hristos je nahranio veliko mnoštvo. Samo nekoliko poglavlja prije ovog 8. Hristos je učinio čudo i dao ljudima hleb i ribu. I sada u 8. poglavlju učenici se ne osvrću na prošlost. Ne osvrću se na ono što Isus uradio u 6. poglavlju, već postavljaju isto pitanje. Kako ćemo ovdje u pustinji nahraniti ovakve ljude? Kao da se nisu poučili onim što su imali u prošlosti. Kao da nisu shvatili lekciju da Hristos može učiniti čudo kako god hoće i gdje hoće. I ono što je interesantno u Evanđelju po Marku, centralni tekst, znate ko je? 6. poglavlje, 52. stih. Tu se kaže, jer ih ne naučiše hlebovi, jer se beše srce njihovo okamenilo. Srce je njihovo bilo kameno. Mogli su da vidjeli da Hristos čini čuda, ali nisu verovali. Ponovo nisu verovali da Hristos može učiniti čudo. I znate na što me ovo podsjeća? Znam iz svog iskustva jednu ženu. Ona dolazi iz mog kraja. I mogu da vam kažem da se mjesecima crkva molila za nju. I ona sama se molila. Bolovala je od teške bolesti. Rak je bio u pitanju. Lekari su rekli da ima svega još nekoliko mjeseci života. I onda se iscelila. I cela crkva je slavila zbog toga, jer je vidjela da je Bog spreman i danas da se umeša u ljudski život. A onda je prošlo nekoliko godina i na njenu nesreću njena ćerka je dobila sličnu bolest. I pazite, prvo što je ova žena postavila kao pitanje, šta ćemo sada da radimo? Izgubit ću ćerku, gotovo je. Kao da nije naučila iz svog života da Bog može da čini čudo. Ja znam da mnogi od nas, dragi moji, sede ovdje u ovoj crkvi i žive sa Hristom 40 i 50 godina. Neki i manji. Ali čini mi se da ponekad i mi kao učenici zaboravljamo šta je sve Hristos u stanju da učini za nas. I čini mi se da i mi ponekad, da krećemo sebe, smo spremni da dozvolimo da naše srce bude kameno. I da zaboravimo ta predivna iskustva iz prošlosti gdje nam je Hristos pokazivao takvu silu i snagu da ne možemo da kažemo da on danas nije u stanju da uradi isto. Srce njihovo, kaže Biblija, bilo kameno. Idemo dalje, 8. poglavlje. Želim da shvatite suštinu. 8. poglavlje Evanđelja po Marku, 10. stih. Evo novog događaja. Kaže da su Isus i učenici ušli u lađu i da su otišli u okoline Dalmutunske. I sada ovdje sreću fariseje. Vi znate da su fariseji bili najveći neprijatelji Isusa Hrista. Izađoše fariseji i počeše se prepirati s njim i kušajući ga iskaku od njega znak sa neba. Fariseji su uvek želeli da Hristos iznova pokazuje svoje čuda. A toliko je toga uradio. I vidite sad ovaj izraz. I uzdahnuši
duhom svojim. Samo evanđelista Marko na taj način opisuje Hristove emocije. I ovaj izraz ovdje i uzdahnuši duhom svojim, znate šta znači u originalu? Ovaj izraz se koristi, znate, za konje koji trče mnogo i onda na kraju onako uzdišu. Od iznemoglosti, umora. Hristos je posmatrajući neverne ljude na taj način uzdahivao. Jer nije mogao da vidi veru oko sebe. Ljudi su iznova tražili čuda i iznova bili nepoverljivi prema Hristu. I uzdahnuši duhom svojim, kaže Biblija, reče, zašto ovaj rod znak traži? Zaista vam kažem, neće se dati rodu ovome znak. I ostavši ih, ušao je opet u lađu i otide na onu stranu. I pazite sad ovo. I sakupiše se učenici njegovi oko Hrista, oko njega, i nemahu sa sobom u lađi do jedan hleb. Svega što su imali učenici jeste bio jedan hleb. I Isus kaže njima, govoreći, gledajte, čuvajte se kvasca farisejskoga i kvasca Irodova. I gledajte sa 16 stih. A oni mišahu jedan drugome govoreći, to je što hleba nema. Ne znam da li shvatate ovaj tekst. Ali Marko svedoči da sve što je Hristos govorio, da njegove poruke učenici nisu mogli da razumeju. Hristos im govori o nauci farisejskoj i sadukejskoj, koji nisu verovali u vaskrsenje, koji nisu verovali u njega kao Mesiju, a oni s čim to povezuju? Povezuju sa materijalnim, povezuju s tim što nemaju hleba dovoljno. Ja kada čitam ovakve tekstove, ja se ponekad pitam, kako je Hristos od ovih ljudi načinio budući apostol? To je prvo pitanje. A drugo pitanje koje postavljam jeste, da li je vredno u ovom životu pružiti priliku svakome? Pa i ljudima kao što su apostoli bili u ovo vreme. Kako je Hristos trpljenje imao sa ljudima? Ko je to ljubav? I ko je to saosjećanje? Da od takvih ljudi koji ga kroz čitavo evanđelje, kroz čitav njegov život, 3,5 godine nisu razumeli, da takvu silu koju su imali nakon njegovog vaskrsenja. Kakva ljubav, dragi moji. I onda vidimo ovdje, od 17. do 21. stiha, mislim da je ovo jedan od najvećih ukora koje Isus upućuje svojim učenicima. Pazite što on kaže. I razumevši Isus reče, šta mislite što hleba nemate? Pitao njih. Zar još ne osjećate, zar još ne razumete? Kaže Hristos. Zar je još okamenjeno srce vaše? Pita Hristos njih. Oči imate i ne vidite, uši imate i ne čujete. I ne pamtite li, kad ja 5 hlebova prelomih na 5.000, koliko kotarica puni komada iskupiste? Rekoše mu 12. A kad 7 na 4.000, koliko puni kotarica nakupiste? Oni rekoše 7. I reče im, kako ne razumete? Kako ne razumete? I nakon ovog događaja dolazi Vicarija. Slepi čovek dolazi kod Hrista. Ja danas želim da vam kažem da je ovo bila lekcija za učenike. Znate zašto? Dolazi ovaj slepi čovek, Isus ga izvodi iz sela. Oko njega su Hristovi učenici i Hristos u prvom pokušaju pokušava da izađe ovog čovjeka. Šta on vidi prvo? Vidi ljude, vidi učenike njegove kao drvo. A znate čega simbol drvo u Svetom pismu? Šta simboliše drvo? Daćemo samo jedan tekst. Ne budite drvenastih srca. Drvo je u Svetom pismu isto što i kamen. Okamenjenost, nerazumevanje Hristove poruke, odbacivanje hrišćanske vesti. I kada ovaj slepi čovjek dobija vid, on vidi da su Hristovi učenici kao drva. Vidi da nisu obraćeni. Vidi da im treba nešto da njihov život zaista postane hrišćanski. I onda Hristos iz drugog puta ovom čoveku daje vid. Odnosno, Hristos je hteo da kaže svojim učenicima, potrebno vam je nanovo se roditi. Potrebno je da ponovo priđete meni. I onda ćete imati pravi vid. I onda ćete imati hrišćanski život. Dragi moji, ne znam kako je sa vama. Ali dok ja čitam ovaj tekst, ja osjećam da sam ja ponovo danas pozvan da priđem Hristu. Znam da sam ponekada i ja čovjek čije srce jeste tvrdo. Ali ovaj tekst me poziva
Jer znam koliko je Hristos strpljiv i znam koliko ljubi da mu ponovo priđe. Danas pred nama imamo ove simbole. Možda je ovo prilika da ponovo predamo srce i da kažemo: Hriste, nisam ti verovao, nisam te slušao mnogo puta u mom životu, ali danas želim da ti kažem: možeš sve sa mnom. Verujem u sve što pričaš i želim da tako živim. I ono što je meni najinteresantnije, zadržat ću se još malo, izvinite ako uzimam malo više vremena, ali to je 26. stih gdje kaže: i posle ga kući njegovoj govoreći, ne ulazi selo, niti kazuj bilo kome. Znajte, od uvijek sam se pitao zašto je Isus zabranjivao ljudima da govore o njemu. Zar ovo nije bila predivna vest? Zamislite ovog slepog čovjeka da sada ode u selo i kaže: ljudi, znate što se dogodilo? Hristos mi je vratio vid. Zar ovo nije lepo svjedočanstvo za Hrista? Ali Isus njemu kaže šta? Nemoj da ideš i nemoj da kažeš nikome. I naravno, novo pitanje koje ja imam u glavi jeste: zašto je to Isus uradio? I onda sam ja listao određene komentare. Znate šta kažu neki teolozi? Neki teolozi kažu da je Isus zabranio da se propoveda drugima zbog toga što se njegova misija nije završila. Znate, nije još vaskrsao iz groba i ono što bi rekli je nepotpuno. Nije umro na krstu još uvijek. I delimično ja smatram da je ovo tačno. Neki drugi teolozi su malo smeliji i kažu da se Hristos bojao sveštenika. Odnosno, mislio je da ako sada se propoveda o njemu, neće uspjeti da završi svoju misiju do kraja. Pa onda, čuvajući sebe i svoju misiju, ali ja u ovo ne verujem. Znamo da evanđelja govore o Hristovoj hrabrosti. Ali na osnovu 8. poglavlja ja smatram da je Hristos zabranio da ljudi propovedaju njega ukoliko nisu obraćeni. Hoćete da ponovim? Hristos je zabranjivao da ljudi propovedaju njega ukoliko nisu obraćeni, ukoliko nisu doživjeli Hrista. Da li znate kako su apostoli propovedali Hrista u ovo dobu? Ovako. Došao je Hristos. Čini velika čuda. On može biti naš novi car. On nas može izbaviti iz rimskog ropstva. Ona može biti osloboditelj od rimske sile. Neobraćeno srce u Hristu vidi samo ono materijalno i ovozemaljsko. Ali Hristos je želeo da njegovi učenici vide ono duhovno, što se rečima vrlo često ne može objasniti, dragi moji, jer to prevazilazi svaki um, ali što se duboko doživljava u ljudskom srcu. A to Hristovi učenici nisu imali. Znate, ja kao propovednik evanđelja, znate šta bih volao? Da vi kao crkva sada izađete i propovedate Hrista silom. Za svakog od vas bi to volio. Nema lepšeg od toga, da svi budete misionari. Ali danas na osnovu Svetog pisma mogu da vam potvrdim da ako niste doživjeli ovo sa Hristom, niste doživjeli obraćenje, ako niste umreli svome ja, kao što kaže Biblija, teško je da ćete propovedati Hrista na ispravan način. Kada pogledate apostola Pavla, stavio je pred mnogim sudovima, pred jevrejskim, pred rimskim, ali čime je započinjao svaku svoju propoved? Iskustvom svoga obraćenja. On na putu za Damask je doživio nešto što je njegov život iz ovog smera dovelo u ovaj smer. Ako to niste doživjeli sa Hristom, teško je da ćemo svi mi Hrista propovedati. I evo za kraj reči koje Hristos upućuje u 8. glavi Evanđelja po Marku. Zaista snažna poruka i snažno poglavlje. Posljednji stihovi za danas. I dozvašti narod s učenicima svojim rečenjem. Nakon svega što se dogodilo u 8. glavi. Ko hoće za mnom da ide, neka se odreče sebe i uzme krst svoj i za mnom ide, kaže Hristos. Jer ko hoće dušu svoju da sačuva, izgubit će je. Ako izgubi dušu svoju mene radi i evanđelja, onaj će se čuvati. Jer kakva je korist čoveku ako zadobije sav svet, a duši svoje naudi? Ili kakav će otkup dati čovjek za dušu svoju, pita Hristos. Ja verujem da su ovo pitanje za nas danas. Jer ko se postidi mene i mojih reči u rodu ovom preljubotvornom i grešnom, i sin će se čoveči postideti njega kad dođe u slavi Oca svojega sa anđelima svojim. Dragi moji, samo jedno pitanje danas stoji pred nama. Jesmo li ljudi koji smo oduševljeno doživjeli Hrista? Jesmo li ljudi koji smo promenili naš život? Jesmo li ljudi koji smo doživjeli obraćenje?
Jesmo li ljudi čije kameno srce je postalo srce mesno? Neka nas Bog blagoslovi. Ako i nismo takvi, znajte, imamo drugu priliku. Priđimo Hristu i nećemo se razočarati. Amin.